Interaktivnim koncertom klasične muzike danas je svečano otvoren festival Upoznaj muziku koji se ove godine realizuje u našem gradu. Ideja je potekla od virtuoza na harmonici Dušana Sekulića koji je odlučio da djeci uzrasta od 2. do 4. razreda upozna sa različitim muzičkim žanrovima i kulturama. Projekat podrazumijeva 5 koncerata do kraja ove godine, a priliku da u njima učestvuju imaju učenici iz 4 gradske škole. Drago mi je što evo za našu dječicu, što kaže da imamo nešto skroz drugačije u našem gradu, da im malo približimo neke muzičke stile koje realno nisu im toliko dostupne, da pokušamo da napravimo publiku svima za budućnost, da malo se više orijentišemo na prave vrijednosti, na obrazovanje. Mislim da smo tu malo, da kažem, izgubili neki pravi put, da pokušat ćemo da vratimo i kažem, drago mi je to, mislim, sama ova scena, ovoliko dječica u sali, mislim da je to sam po sebi dovoljan uspjeh. Na današnjem svečanom otvaranju pripremili su pregršt različitih kompozicija klasične muzike i to je bilo nešto novo za Mališane koji su sa oduševljenjem ispratili ovaj događaj. Imam osjećaj da ljudi imaju dosta barijeru prema klasičnoj muzici, a nisam siguran da su baš upućeni u stvari šta je to klasična muzika i same te kompozicije, ako su im te kompozicije svuda oko njih, ali u stvari ne znaju šta je to. I da jednostavno od najmlađih dana učimo djecu onim pravim vrijednostima, kulturi, pravoj muzici, da bi za 5, 10 ili 15 godina imali naravno i u našem gradu publiku koja sluša klasičnu muziku, koja sluša druge neke žanrove koje ćemo predstaviti kroz ove koncerte. Želim da naglasim da je ovo prvi od 5 koncerata, da će svi koncerti za djecu biti besplatni, oni su u prijepodnevnim časovima. Također, stariji će imati priliku i mogućnost na večer da učestvuju, odnosno da gledaju koncerte. To je već komercijalnog tipa, ali ono što je najvažnije, kažem opet, za djecu je sve potpuno besplatno u saradnji sa osnovnim školama. Za početak osnovne škole sa teritorije grada, s obzirom na, da kažem, to da je početak projekta, da je malo lakše organizovati to sve zbog prevoza i svega ostalog. Naravno, sljedeće godine očekujem da ćemo to i proširiti na sve ostale osnovne škole u našem gradu. Naravno, ovo je jedan u nizu projekata koji smo podržali u prethodnom mandatu. Sve dobre ideje od naših sugrađana, udruženja i svega ostalog smo podržali, tako ćemo nastaviti i u narednom periodu. Bijeljina je bogat grad, prije svega zbog ljudi koji žive u ovom gradu, zbog njihovih kvaliteta, zbog toga što ti ljudi stvaraju dodatnu vrijednost ovom gradu, naravno institucije su tu da to sve podrže. Slična ideja postojala je u Njemačkoj gdje su djecu od malih nogu vodili na predstave, učili o glumi, scenografiji, pozorištu i nakon 3 godine rada sa njima pustili ih na scenu. Nisu očekivali danas ovoliku posjećenost, kažu organizatori. Karte su morali i danas dodatno štampati, a ističu i zahvalnost svima koji su im pomogli da realizuju ovaj kulturno-umjetnički događaj. Ma tu, kažem, privatno prijatelja koji pomažu, mislim, stvarno za neke kuća zdravlja je pomogla. Angela Vjenčanica nam je strašno pomogla, moram spomenuti, zbog haljina za plesače i svega, tako da to su, mislim, prijatelji svakako i moji privatni koji se to uključ uvijek šta treba, mogu da se kaže da je odziv građana bio ogroman, to nam je jako drago. Nasuprot neadekvatnim sadržajima kojima su u današnje vrijeme izložena djeca, ovo je danas zaista bio jedan praznik za oči i uši. U naredna 2 dana organizatori ističu da pripremaju dosta iznenađenja. Osnovno spektakl, eto, da se tako izrazim, nešto što Bijeljina do sada nije vidjela, nešto drugačije, nešto potpuno spektakularno i nešto što će svima nama da oplemeni dušu i da nas vodi kroz neke muzičke svjetove koje nismo do sada upoznali.
Nosilac projekta koji je usvojen na prilog Skupštine grada Bijeljina i Dušana Sekulića je muzička škola Stevan Stojanović Mokranjec. Prethodno je Dušan Sekulić istakao podatak da je na području Bijeljine prije 4 godine urađena anketa u kojoj je ispitano 35.000 stanovnika Bijeljine i bilo je porazno da je samo njih 305 od navedenog broja posjećivalo kulturne događaje u našem gradu. Kako bi se ova praksa promijenila, na scenu je nastupio projekat Upoznajmo muziku.